Pozdrav narode, ja sam sa kanala Sve o svemu i predstavljam vam top 8 činjenica o Bermudskom trouglu. Pre svega možemo reći da se Bermudski trougao nalazi između istoimenih Bermudskih ostrva na američkom poluostrvu Florida. Svaki brodovi, avioni i ljudi koji se nađu na ovom mestu misteriozno nestaju. Prva činjenica. 6 mornaričkih bombardera SAD je nestalo 1945. godine kao i spasilački timovi koji su poslati da spasu posade. Pre nego što je 27 muškaraca nestalo, pilot je putem radija izvestio komandu da sve izgleda čudno kao i okean. Druga, tokom prošlog veka u Bermudskom trouglu je izgubljeno 1000 života, a svake godine u proseku nestane 4 aviona i 20 brodova. Treća, Bruce Gernon tvrdi da je izgubio 28 minuta nakon što je proleteo kroz oblačni tunel koji je promenio tok vremena. Avion je nestao sa radara da bi se potom pojavio u Miami Beachu. Četvrta, ispod morskog dna Bermudskog trougla zarobljeni su visoki nivoi metana. Kada se jedan od tih gasnih džepova oslobodi, u stanju je da podigne gustinu vode i može da potopi brodove na površini. Peta, Zmajev trougao predstavlja duplikat Bermudskog trougla u Pacifičkom okeanu. Proglašen je opasnom zonom 1950. godine kada je 700 mornara nestalo za svega 2 godine. Šesta, pojedini veruju da se ispod Bermudskog trougla skriva izgubljeni grad Atlantida i da njegovi energetski kristali ometaju rad kompasa i radara. Sedma, 306 osoba je izgubljeno kada je brod mornarice SAD-a UKSS Kiklop nestao 1918. godine. To je najveći gubitak života koji je mornarica zabeležila van borbe. Osma, baza za testiranje SAD-a pod nazivom AUTEC, poznata kao i pomorska zona 51, nalazi se blizu Bermudskog trougla i u njenoj zoni navodno su primećeni brojni neidentifikovani leteći objekti. Dakle, to je bilo 8 činjenica o Bermudskom trouglu. Vrlo verovatno da ste neke čuli ranije, neke možda i niste, ali zaista Bermudski trougao je jedna velika misterija koju još čovečanstvo nije moglo da reši. Priča se da tu se možda čak nalazi vanzemaljci pa da oni to privlače. Neki kažu da je jednostavno tu jače magnetno polje. Dosta sam čitao o ovoj temi pre ovog klipa. Ne znam, šta vi mislite, ostavite u komentarima svoje mišljenje, a mi se vidimo u nekom drugom klipu. Pozdrav!